Predsjednik Josipović jučer ili prekjučer na jednom skupu koji je stava da je Bolonjom univerzitetsko obrazovanje produženo sa 4 na 5 godina, što je također pogrešno. Dakle, bolonjskom reformom se uspostavlja potpuno novi sistem koji je neuporediv sa prethodnim. Ne možete nekoga koji je završio prvi bolonjski ciklus pored sa bivšim završenim fakultetom, isto tako koji je završio drugi ciklus. Dakle, to su potpuno tri nova zvanja. Prvi, drugi, treći ciklus, bachelor, master i doktor. Potpuno tri nova zvanja i treba ih kao takve i razumjeti. Bez nastojanja da se kompariraju sa pređašnjim akademskim titulama, jer je ta usporedba praktički nemoguća. Dakle, novi je koncept kako se ta nova zvanja dobiju. Mnogo više interakcije, uvedeni su izborni sadržaji, smanjen je broj kontakt sati, direktnih sati nastave, kurikulumi su rasterećeni od suvišne teorije i tako redom. Dakle, ispit se polaže na drugačiji način na kraju krajeva. Dakle, mnoge su promjene unesene koje impliciraju da se to ne može pored, ako su naravno sve implementirane na način kako to mnoštvo bolonjskih dokumenata preporučuje. Da. Molim vas da nam kažete, da li ste zadovoljni položajem svršenika evo mašinskog fakulteta u našoj zemlji? Imate li informaciju o zaposlenju studenata evo kada završe studije na mašinskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu? Ja ću na to pitanje sa zadovoljstvom da odgovorim pozitivnim odgovorom. Naravno da jesam. Tu sam svakako u toku. Dakle, naši masteri, odnosno diplomirani inženjeri koji završe drugi ciklus, u relativno kratkom vremenu uspiju naći zaposlenje, bez obzira koji smjer da završe. Vi znate da mi educiramo inženjere iz oblasti proizvodnih tehnologija, energetike, procesne tehnike, motora i vozila, tehnologija drveta, čak i bivše vojne industrije. Dakle, svi smjerovi su manje više podjednako interesa za studente i uglavnom se nađe posao. Nažalost, ono što je meni žao, što je dominantan broj studenata, dolazi sa područja kantona Sarajevo. To prije rata nikako nije bio slučaj. Čak je bilo možda najmanje studenata koji su geografski sa teritorije Sarajevo i okolica. Dakle, ovi iz Sarajeva svakako uspiju naći, a ovi koji nisu, oni dolaze iz industrijskih centara tipa, ne znam, Gradačac, Zavidovići, Bihać, Travnik, tako dalje, Konjic, gdje po povratku uglavnom svi nađu zaposlenje. Da, evo, kako komentarišete i gledate generalno na odlazak mladih educiranih kadrova iz naše zemlje? Moje viđenje je tu malo drugačije od opšte prihvaćenih stavova. Dakle, ja ne vidim tu problem. Evropska unija je pokrenula ogromni proces prilagodbe svog visokog obrazovanja na način da se stvori jedinstven prostor obrazovanja, nauke i rada. Dakle, mi moramo biti spremni na to da u ovoj fazi naše odlaze, ali u neko doba će možda i nama dolaziti visoko obrazovani kadrovi iz drugih država, pa to se već dešava u Sloveniji, pa i u dijelom i u Hrvatskoj. Dakle, jedna svekolika mobilnost svih, radne snage, studenata, profesora, kompletne akademske zajednice je nešto što stoji u osnovi bolonjske reforme. Otkud ideja da se takva reforma uopšte pokrene? Dakle, na jednoj velikoj proslavi, čini mi se 800 godišnjica ili tako, neki veliki broj univerziteta u Bolonji, gdje je učestvovao veliki broj rektora iz Evropske unije, je konstatovano da je evropsko visoko obrazovanje ne može parirati američkom ili onom je na dalekom istoku. Je konstatovano da se mora napraviti neka promjena koja će vezati te ljude za evropsko tlo i dalje privući one koji dolaze van Evrope, također da studiraju i rade na teritoriju Evropske unije. Dakle, ta ideja mobilnosti na sve strane, ne samo Evropljani u Ameriku, nego i obrnuto da se dođe iz Amerike studirati u Evropu i ostati tu istraživati, je jedna od temeljnih ideja. Naravno, tu su i brojevi koji su pokazali da je u to doba svega par procenata Nobelovaca bilo sa tla Evrope. Sve je bilo s područja Amerike. To je signal da je trebalo napraviti krupnu intervenciju u visokoobrazovnom sistemu. Dakle, ne vidim ja problem. Onaj ko je Bosanac i Hercegovac, on je to bilo gdje da ode. On ako želi pomoći svojoj državi, on će pomoći sa bilo koje koordinate. Globalizacija, pogotovo informatička, je tu. Dakle, nije problem odliva pameti, nego je problem ima li pameti. Dakle, treba proizvoditi pamet.
Da, meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo ugostiti vas u našoj redovnoj emisiji Desetka. Hvala vam za vaše izdvojeno vrijeme. Hvala vama.